Pratite Top A1, ja sam Danijela Palević, slijede najvažnije vijesti. Ustavni sud utvrdio da je Kneževiću povrijeđeno pravo na pravično suđenje. Božović se kretao po Minskom polju, ali protjerivanje nije bilo primjereno, ocjenjuje Radulović. U Berlin poslato 40 uzoraka koronavirusa, od čega se za 23 sumnja na novi soj, kaže Galić. Sjutra pretežno sunčano. Ustavni sud Crne Gore utvrdio je da je poslaniku Demokratskog fronta Milanu Kneževiću povrijeđeno pravo na pravično suđenje kada je osuđen za nasilničko ponašanje u Skupštini. Knežević je bio u kućnom pritvoru i nosio nanogicu jer su Podgorički osnovni, a zatim i Viši sud presudili 4 mjeseca kazne zbog nasilničkog ponašanja prema poslanicima DPS-a u holu Skupštine 2017. godine. Oni nekoliko poslanika Demokratskog fronta su prema presudi nasrtali i vrijeđali poslanike Miodraga Vukovića, Aleksandru Vuković, Miodraga Radunovića i Luiđa Škrelju. Branko Radulović, Marina Jočić i Milutin Đukanović dobili su uslovne kazne. Ministar spoljnih poslova Crne Gore Đorđe Radulović izjavio je da je ambasador Srbije Vladimir Božović vjerovatno znao da se u ocjenama o Podgoričkoj skupštini iz 1918. godine kreće po Minskom polju, ali da protjerivanje definitivno nije primjereno zemljama koje žele da grade dobrosusjedske odnose. Kako je naveo, Božović je proglašen personom non grata, čime mu je ukinuto gostoprimstvo kao diplomate. To znači da je povučena naša saglasnost da on dalje obavlja funkciju izvanrednog i punomoćenog ambasadora Srbije u Crnoj Gori. Time je, kada je o ovom pitanju riječ, sve jasno, rekao je Radulović za današnju Politiku. Lider Demokratskog fronta Andrija Mandić kaže da je neobjašnjivo izostao očekivani potez vlade Crne Gore, a koji se odnosio na vraćanje ambasadora Srbije Vladimira Božovića, kojeg je bivša vlada u Podgorici protjerala iz zemlje. Svi smo vjerovali da će ambasador da se vrati kada dođe vlada za koju su dominantno glasali Srbi. Vjerovali smo da će to da bude jedan lagan potez i prvi korak koji treba da učini Ministarstvo spoljnih poslova i premijer. Nažalost, to se nije desilo, naveo je Mandić za Tanjug. Komentarišući predstojeći izbore u Nikšiću, Mandić kaže da nema nikakvog uticaja i miješanja Srbije. Bivši premijer Duško Marković kazao je, komentarišući izjave o uništavanju dokaza, da službenu dokumentaciju kreiraju i formiraju ministarstva, organi uprave, generalni sekretarijat vlade i druge institucije. On je poručio da predsjednik vlade nije čuvar dokumentacije. Sjekač papira koji aktuelni premijer spominje služi za uništavanje neslužbenih papira. Bilo da su lične zabilješke, podsjetnici, teze za razgovore i sl. Nevjerovatno je da ponovo treba da razgovaramo na temu poznavanja nadležnosti, ovlašćenja, administrativnih procedura i kancelarijskog inventara, zaključio je Marković. Socijaldemokratska partija će u nedjelju održati 10. redovni kongres. U SDP-u navode da će se zbog specifičnih okolnosti izazvanih pandemijom koronavirusa kongres održati na nekoliko lokacija u Crnoj Gori u skladu sa epidemiološkim preporukama. Raško Konjević zvanično je kandidat za predsjednika Socijaldemokratske partije Crne Gore, a na toj poziciji će zamijeniti doskorašnju predsjednicu Draginju Vuksanović-Stanković. Iz novoformiranog političkog pokreta Nedamo Nikšić poručili su da im je glavni cilj da smijene aktuelnu vlast u tom gradu. Predsjednica pokreta Gordana Radović kaže da su osnovani sa namjerom da urade nešto dobro za grad, a otvoreni su za saradnju sa svim udruženjima koja žele napredak i razvoj Nikšića. Sve ankete koje smo radili pokazuju da je trenutna vlast u Nikšiću na 18% do 22%, tako da će biti dovoljno mjesta za sve nove snage, da ne ostavljamo prostor za DPS i da bude na vlasti nakon 14. marta, kazala je Radović. Nekadašnji zamjenik vrhovnog državnog tužioca, sada advokat Zoran Piperović, komentarišući za pobjedu jučerašnju izjavu glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića, oko navodnog mita koji je nuđen lideru URED Ritanu Abazoviću, ocjenjuje da mu se tu nešto ne uklapa. Prvo, ne znamo da li je lice koje je nudilo 21 milion to uradilo u svoje ime ili u ime nekoga, ako je u ime nekoga, onda u koga. Drugo, mene bi kao tužioca zanimalo otkud nekome danas u Crnoj Gori 21 milion sa kojim može da časti bilo koga za bilo što, kaže Piperović i dodaje da je nesporno da Abazović u tom momentu nije bio službeno lice, ali je bio vrlo zanimljivo lice za neku drugu stvar. Taj 21 milion o kojem je Abazović govorio, trebalo je da promijeni konfiguraciju Skupštine. Ako su pare nuđene za to, onda je tačno da nemamo u pitanju krivično djelo, davanje i primanje mita, ali imali bismo političku korupciju i direktan udar na Ustav, objasnio je Piperović.
Nova državna aviokompanija TU Montenegro počeće da radi prije ljetnje turističke sezone, potvrdio je ministar financija i sociolog staranja Milojko Spajić. Spajić je najavio i da će vrlo brzo biti izabran izvršni direktor nove kompanije, kao i odbor direktora. Odmah posle toga imali smo Montenegro Airlines koje je, svi vidite kakva je situacija bila krajem decembra. I mi smo tu situaciju riješili na našu korist osnivanjem nove kompanije koja će vrlo brzo imati pet članova borda i izvršnog direktora i koja će da radi sigurno prije početka nove sezone, što je najbitnije za Crnu Goru. Direktor Instituta za javno zdravlje Igor Galić kazao je za televiziju Crne Gore da je 40 uzoraka koronavirusa poslato u Berlin, od čega se za 23 sumnja na novi soj. Istakao je da se novi soj koronavirusa brzo širi, ali da nije smrtonosniji. Već je samo sumnja. Naravno, Institut za javno zdravlje i zakonski obavezan i generalno će obavijesti u skorije vreme javnost čim nam budu dostupni rezultati. Koliko je nama poznato, oni će biti najverovatnije poznati u toku sledeće nedelje, radne nedelje. I do tada mi generalno nemamo informaciju da li su zaista te poslate analize pozitivne ili ne. Imamo za sad samo sumnju. Laboratorije Instituta za javno zdravlje od poslednjeg presjeka završile su analize i institutu dostavile rezultate za 1813 uzoraka na novi koronavirus, među kojima je ukupno registrovano 539 novih slučajeva infekcije, a prijavljeno je i 10 smrtnih ishoda povezanih sa COVID-19. Uzimajući u obzir sve novo otkrivene slučajeve, kao i broj oporavljenih i ukupan broj trenutno aktivnih slučajeva COVID-19 u Crnoj Gori, iznosi 7528. Avion sa 40.000 doza ruske vakcine Sputnik sletio je na beogradski aerodrom Nikola Tesla, a dočekao ga je ministar za inovacije Nenad Popović. Popović je rekao za RTS da je danas stiglo 20.000 doza komponente 1 i 20.000 doza komponente 2. Naglasio je da su vakcine dopremljene u specijalnim kontejnerima težine blizu 200 kg na temperaturi od -20 stepeni. Želim da kažem da su vakcine dopremljene u specijalnim kontejnerima težine blizu 200 kg na temperaturi od -20 stepeni. Ta temperatura se svo vreme kontroliše preko specijalnih data logera kako bi vakcine bile dopremljene pravilno. I ono što želim da kažem, da i u Rusiji je veliki izazov sa vakcinizacijom građana, sa potpunom imunizacijom, i česti su problemi u proizvodnji. I ovo je samo prva količina od 40.000 od ukupno 2 miliona vakcina koje će u Srbiju doći u toku februara i marta. U ranim jutarnjim satima uz promjenjivu oblačnost još ponegdje sa padavinama, a tokom većeg dijela dana pretežno sunčano. Vjetar mjestimično umjeren do pojačan, jutarnja temperatura vazduha od -3 do 9, najviša dnevna od 4 do 16 stepeni. Pratili ste Top A1. Hvala na pažnji.